Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je odlikovanja kapetanu Nenadu Đuriću, suspendovanom direktoru regionalnog direktorata policije Mitrovica Sever na Kosovo i Metohiji i kapetanu Aleksandru Filipoviću, koji je bio na dužnosti šefa regionalne operative direktorata policije Mitrovica Sever. Vučić je, uručujući priznanje, podsjetio na reči Ive Andrića, koji je definisao našu nacionalnu moralnu vertikalu rečima kosovski zavet od kojeg se živi, diše i misli, ali i na reči patrijarha Pavla da smo i u najtežoj situaciji obavezni da postupimo kao ljudi. Vučić je izjavio da će odlikovani policajci raditi u državnim organima Srbije i naglasio da će se država pobrinuti i za 3.000 i 3.500 ljudi koliko ih se povuklo iz prištinskih institucija. Državni praznik Dan primirja u Prvom svetskom ratu bit će obeležen u petak 11. novembra. Povodom obeležavanja ovog praznika javna preduzeća i ustanove u petak neće raditi ili će sugrađanima pružati usluge kroz dežurstva. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u petak će biti organizovano dežurstvo od 8 do 14 časova i to u ambulantama opšte medicine u Staroj Pazovi i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Kada je u pitanju služba za zdravstvenu zaštitu dece, dežurstvo će biti organizovano u dečijem dispanzeru u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. COVID ambulanta u petak radi od 7 do 13 časova sa laboratorijom koja će raditi do 10 časova. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 sata, apoteke prate rad dežurnih ambulanti. Centar za dijalizu će raditi u ustaljenom radnom vremenu. Službe javnog komunalnog preduzeća čistoće neće iznositi smeće iz drugog dela Nove Pazove i bit će angažovane samo dežurne ekipe za iznošenje velikih kontejnera. Sahrane na grobljima u Staropazovačkoj opštini se neće organizovati na taj dan. Za javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija petak je neradni dan, a eventualni kvar građani mogu prijaviti na broj 022 310 330. Na svim autobuskim linijama saobraćajnog preduzeća Lasta Srem Stara Pazova biće primenjen red vožnje za nedelju. Na dan primirja neće raditi ni pošta, ni ekspoziture i filijale brojnih banaka. Osnovne i srednje škole, kao i predškolske ustanove u našoj opštini, zahvaljujući danu primirja, neće raditi, pa deca očekuje produženi vikend. Narodna biblioteka Dositej Obradović također neće raditi sa čitaocima. Sa druge strane, trgovinski i zanatski objekti će uglavnom raditi, poneko eventualno sa skraćenim radnim vremenom. Praznik se slavi u znak sećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano primirje u Prvom svetskom ratu. Ovaj dan se obeležava od 1919. godine, dok je Narodna skupština Srbije krajem 2011. godine usvojila izmene zakona o državnim i drugim praznicima, kojim je predviđeno da se dan primirja svečano obeležava i da bude neradni dan. Inače, ovaj petak će biti jedan od 13 prazničnih dana koje smo imali u toku ove godine, ujedno i poslednji do nove godine. Početak novembra doneo je i smirivanje tržišta ogrevnog drveta. Na stovarištima drva ima dovoljno, a beleži se blagi pad cena od 500 do 2000 dinara, pa se u nekim mestima sada kubik može kupiti i za 6000 dinara. Profesor Šumarskog fakulteta Branko Glavonjić rekao je za RTS da je rano davati prognoze za predstojeći period, ali da prvi signali pokazuju da se pad cena može očekivati. Dodao je da je najjeftinije drvo trenutno u istočnoj Srbiji i delovima jugozapadne Srbije, koji su bogati šumom. Od početka godine u saobraćajnim nezgodama u Srbiji stradao je 91 pešak, 7 manje nego u istom periodu prošle godine, a najmanja bezbednost zabeležena je u jutarnjim satima i od 17 do 22 časa, rekao je za Tanjug Zlatko Belencan iz Uprave saobraćajne policije. On kaže da u saobraćajnim nezgodama dominantno stradaju vozači, dok je procenat nastradalih pešaka oko 35% i dodaje da je petkom, subotom i nedeljom najbolji
najveći broj pešaka koji su učesnici u saobraćaju. Prema njegovim rečima, ovog meseca u saobraćajnim nesrećama poginulo je 7 ljudi, 4 vozača, jedno dete koje je bilo putnik u automobilu i 2 pešaka. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove nisu uspeli da upišu još jednu pobedu pošto su sinoć na gostovanju u Subotici u 5. kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije poraženi od domaćih odbojkaša Spartaka sa 3:0 po setovima 25-13, 25-23 i 25-21. Jedinstvo nakon 5 odigranih utakmica ima 2 pobede i 3 poraza. Narednu utakmicu Staropazovčani će odigrati u subotu 12. novembra od 19 časova na svom parketu. Sutra ujutru mestimično magla i niska oblačnost, u toku dana sa severozapada postepeno na oblačenje. Kiša se očekuje uveče i u toku noći. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura do 9, najviša dnevna sutra do 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.